Vrnjačka Banja će narednog leta u godini jubileja postati bogatija za još jednu turističku atrakciju, koja podrazumeva rekonstrukciju crkvenog brda. Ovaj projekat u prvoj fazi obuhvatio je kompletnu rekonstrukciju amfiteatra. Prva faza je podrazumevala završetak radova na amfiteatru i on je dobio onako pravi svoj značaj. Trenutno je na amfiteatru urađen kafić i smeštene turističke organizacije, dobile nove prostorije koje zaslužuje da ima jedna od najboljih turističkih organizacija u Srbiji. Druga faza rekonstrukcije crkvenog brda koja je počela juče je realizacija projekta izgradnje vodopada i to od skulpture žene sa pticom do šetališta. Investitor je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Radovi su koštaju oko 14 miliona i 700 hiljada dinara. Rok završetka radova je 90 dana. I postojeće staze biće rekonstruisane do naredne godine. Sljedeća faza uređenja crkvenog brda je staze koje postoje na crkvenom brdu i mi smo već dobili sredstvo od Ministarstva turizma i ona iznose 25 miliona dinara. Početak tih radova se očekuje vrlo brzo, za mesec dana bi se raspisao tender i kompletna rekonstrukcija tih staza podrazumeva i ugradnju rasvete, mobilijara, kanti i kompletne parkovske površine na Čajkinom brdu. Lerov tunel, dug 234 metra, još jedan je od segmenata rekonstrukcije crkvenog brda. Jedna od projekata koje još planiramo da uradimo na crkvenom brdu je uređenje Lerovog tunela, našeg tunela na crkvenom brdu, pokrivanje letnje pozornice i izradu puta od Vile San do gimnazije, kao i tri kraka stepenica koje vode do crkve i izradu putne infrastrukture, odnosno puta koji prolazi pored gimnazije i bit će urađena kao jednosmerna ulica koja će se završavati na izvoru Slatina. Milutin Dumanović, pomoćnik predsjednika opštine, istakao je da se projekat realizuje uz pomoć Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije, koje je Vrnjačku Banju prepoznalo kao turističkog lidera u Srbiji. Pa Ministarstvo turizma je prepoznalo Vrnjačku Banju kao jednu od najbitnijih turističkih destinacija u Srbiji, što mi potvrđujemo samim tim što smo jedno od najposećenijih mesta u Srbiji. Ministarstvo turizma i ministar Rasim Ljajić su apsolutno prepoznali to i ja moram da im se zahvalim na svemu tome i da kažem da su oni u protekle dve godine investirali u Vrnjačku Banju 1 milion evra. Tako da očekujem sledeće godine da ćemo dobiti 70 miliona evra za treću fazu završetka crkvenog brda i onda ćemo fazu po fazu završavati. Apsolutno će Ministarstvo turizma podržati kompletne projekte što se tiče crkvenog brda. Crkveno brdo nalazi se u centralnom delu Vrnjačke Banje, između Vrnjačke i Lipovačke reke. Brdo je deo Vrnjačkog parka, a njegova specifičnost ogleda se u dominantnom položaju u centru Banje. Rekonstrukcijom koja je u toku, Vrnjačka Banja će u godini jubileja dobiti još jedan turistički sadržaj.